Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik, centralnu informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Darko Đurđević, a slede vesti dana. Istorijski fudbalski meč u Trsteniku obeležila mnogobrojna publika i dostojanstven otpor Trsteničana. Opština Trstenik će pružiti značajnu pomoć privrednicima. Trsteničani se uspešno predstavili na sajmu poljoprivrede u Kruševcu. Aktiv direktora usvojio plan rada za tekuću školsku godinu. Veliki radovi na izgradnji kišne kanalizacije u gradu. Petoletkini radnici zabeležili veliki uspeh na takmičenju u Kragujevcu. Vreme sutra sunčano i toplije. U šesnestini finala LAV Kupa Srbije fudbaleri Trstenika nisu uspeli da ostvare još jedan podvig. Pobedom od 2:0 plasman u osminu finala ovog takmičenja ostvarila je superligaška ekipa Novog Pazara. U prelepom ambijentu kakav odavno nije viđen u Trsteniku, pred oko 3000 ljubitelja fudbala iz centralne Srbije, fudbaleri Trstenika pružili su dostojan otpor kvalitetnijoj i boljoj superligaškoj ekipi Novog Pazara, koja je pobedom od 2:0 ostvarila plasman u osminu finala LAV Kupa Srbije. U ovu utakmicu Trsteničani su ušli oslabljeni neigranim četvorice standardnih prvotimaca zbog parnih kartona i povreda, ali su ipak dali maksimum i ostavili srce na terenu. U prvom poluvremenu više zglednijih prilika imali su domaći igrači, gde mladi Nikola Milovanović tri puta iz slobodnih udaraca šutirao preko gola golmana Budakovića. Agilni gosti koji su strpljivo gradili svoju igru pokušali su 25. minutu preko kapitena Admira Kecapa da stignu do vođstva, ali je golman Zdejković bio na pravom mestu i spasao svoj gol. U 37. minutu brzu kontru su izveli Trstaničani preko Gorana Perčevića, ali iskosa sa leve strane Nikola Rajković šutira pravu golmana Budakovića. Sa odličnih 0-0 za Trsteničane otišlo se na zasluženi odmor. U drugom delu iskusnija ekipa Novog Pazara preuzela je kontrolu igre i terensku inicijativu, gde su mirno gradili put do gola Trsteničana. Ulaskom Nemanje Arsenijevića i Petra Jelića dobili su na čvrstini i agilnosti u napadu i to je rezultiralo pogocima. U 62. minutu Admir Kecap je iskoristio nepažnju trsteničke odbrane i kao na tacni uposlio Nemanju Arsenijevića, koji mirno šalje loptu iza gola golmana Zdejkovića za vođstvo gostiju. U 75. minutu postavljen je konačan rezultat kada je Petar Jelić iskoristio novu nepažnju odbrane Trsteničana i rezantnim udarcem sa ivice kaznenog prostora pogodio nebranjeni sam levi gornji ugao gola golmana Zdejkovića za veliko slavlje igrača, ali i navijača iz Novog Pazara. Do kraja utakmice pokušali su Trsteničani da postignu počasni pogodak, ali u tome nisu uspeli, pored čvrste i neprobojne odbrane Novog Pazara, koji su od 81. minuta igrali sa desetoricom igrača, zbog isključenja Miljana Mutavđića zbog dva žuta kartona. Na kraju, zasluženih 2:0 za ekipu Novog Pazara, pobedom kojom je vidno zadovoljan trener Milan Milanović. Mi smo ostvarili cilj, prošli smo u sljedeće kolo takmičenja, kup takmičenja. S te strane sam zadovoljan, zadovoljan sam isto igrom u drugom poluvremenu. Mislim smo u prvom poluvremenu, vjerojatno je posljedica dugog puta na dan utakmice. Malo smo bili lenji, malo smo bili sporiji, međutim drugo poluvreme smo odigrali kako treba, rutinski. Mislim smo zasluženo pobedili 2:0. Da pohvalim protivnika za borbenost i za kvalitet igre, par dobrih igračića, golman se istakao na primjer sa nekoliko odbrana i tako i kapiten je dobro odigrao i još par njihovih igrača i da pohvalim ambijent na utakmici. I pored poraza, trener Trsteničana Ivan Radivojević nije nezadovoljen, jer je ovo bila prilika za njegove izabranike da pokažu maksimum protiv renomiranih protivnika, što su u potpunosti i ispunili. Tražili smo i mali procenat naše šanse da možda ugrozimo gol, čak i da ga damo. Pojedinačne greške i mala sitnica i svaka greška, ovako ekipa to ne prašta, tako da koncentracija u datim trenutcima je popustila, tako da smo primili ta dva gola. Međutim, čestitam momcima na jednoj izuzetnoj, korektnoj odigranoj utakmici, na dobrom zalaganju. Imali smo i mi svojih par šansi. Sve u svemu, hvala ovoj divnoj publici koja je u ovako velikom broju došla danas na ovaj veliki spektakl.
Na kraju, Trsteničani nemaju za čime da žale, jer su borbenošću i zgaranjem za svaku loptu pokazali da imaju kvaliteta za velike domete, u čemu ih je ispratila verna publika koja je tokom cele utakmice bila njihov 12. igrač. Novi Pazar zasluženo ide u osminu finala, a Trsteničani, nakon istorijskog dana za našu opštinu, okreću se novim obavezama, utakmicama na Srpsko-ligaškom istoku, gde u nastavku trebaju da nastave kontinuitet dobrih igara i rezultata. Danas je održan četvrti sastanak Privrednog saveta opštine Trstenik. Tema o kojoj se govorilo je bila posvećena saradnji opštine i trsteničkih privrednika. U cilju jačanja privrede u našoj opštini neophodno je ostvariti dobru saradnju između trsteničkih privrednika i lokalne samouprave. To je bio razlog što je najveći deo četvrtog sastanka Privrednog saveta opštine Trstenik bio posvećen upravo ovoj temi. Koliko god da smo mi kao privrednici uvek imali primedbe i najviše imali primedbe na lokalnu samoupravu i na uvidu dozvola, uvidu bilo kakve saradnje, ovo je zaista jedan veliki pomak prihvatanja opštine administracije privrednih subjekata u Trsteniku. I danas smo to konstatovali i utvrdili smo neke prioritete i pravce saradnje između lokalne samouprave i privrednih subjekata opštine Trstenik. Sastanku je prisustvovao Miroslav Aleksić, predsjednik opštine Trstenik, koji je privrednicima dao podršku uz maksimalnu mogućnost saradnje. Mi kao opština se trudimo da pomognemo privrednicima u Trsteniku, trudimo se da napravimo što je moguće bolji privredni ambijent, naravno uvek to može bolje, ali sa druge strane, postoji stvari koje ne zavise od lokalne samouprave, već zavise od određenih republičkih propisa, zavise od republičkih institucija i mi tu možemo samo da im budemo neka podrška u smislu saveta ili lobiranja, ali ne možemo sistemski da uredimo to funkcionisanje. Što se tiče funkcionisanja lokalne samouprave, ja sam to njima i danas rekao, oni će imati ovde maksimalan servis koji je sada već uspostavljen i bit će sve bolje i bolje i mi kao opština ćemo biti na usluzi ne samo privrednicima, nego već i svim građanima koji imaju potrebu da dolaze za bilo koje poslove ovde u opštinu. Međutim, što se tiče drugih institucija, republičkih ovde u Trsteniku, to je nešto gde ćemo morati zajednički da nastupamo, jer evo sada sam čuo za jedan problem gde govorimo o investiciji nove sloge od nekoliko miliona evra u novu fabriku vode, gde su oni otišli da plate, odnosno da im poreska uprava napravi određenu procenu vrednosti tog zemljišta kako bi izvršili prenamjenu zemljišta iz poljoprivrednog građevinskog, gde poreska uprava njima radi procenu na osnovu izgrađenog zemljišta koje tek treba da se izgradi. I naravno oni zato sada treba da plate ozbiljne iznose i ozbiljne takse što u jednom trenutku će investitor da odbije da kaže pa zašto bismo mi to radili, ulagali ako mi nemamo nikakvu podršku jer već svi gledaju kako će kroz određene namete i takse da naprave nama problem. To je nešto što ne smije da se događa. Mi moramo sve direktne investicije da podržimo zajednički bez obzira da li u pitanju republička ustanova, da li u pitanju lokalna ustanova, kad su u pitanju takve investicije koje otvaraju nova radna mesta, razvijaju proizvodnju, utiču na privredni rast opštine Trstenik, mi svi zajednički moramo da izađemo u susret ljudima i da pružimo maksimalnu podršku. Na sastanku je dogovoreno da spona između opštine i trsteničkih privrednika bude Kancelarija za lokalno-ekonomski razvoj, gde će privrednici dobijati odgovore na sva pitanja. Opština Trstenik je učestvovala danas na 6. sajmu poljoprivrede u Kruševcu. Ovo je bila prilika da se predstave naši proizvodi, ali i da se svi koji se bave poljoprivredom upoznaju sa novim dostignućima. 6. sajam poljoprivrede u Kruševcu bio je prilika da Odsek za poljoprivredu opštine Trstenik prikaže našu poljoprivrednu orijentaciju i dostignuće. Pa evo ove godine kao i prošle godine se ovde pojavljujemo, zaista vrlo skromno. Ovde su prisutni zemljoradnička zadruga iz Stopanje, zemljoradnička zadruga iz Rojišnika, tu je Turistički savez opštine Trstenik, Trstenik zaista ima potrebe, ima šta da pokaže na ovim sajmima i trudit ćemo se da u sledećoj godini malo bogatije i malo se ozbiljnije predstavimo, što svakako i sada nije neozbiljno, ali smo opet bili ograničeni i prostorom i svim ovim, ali mislim da ovaj sajam postaje sve veći i veći i mi ćemo samim i tim uzimati sve veće i veće učešće.
Otvarajući sajam, ministar poljoprivrede Dragan Glamočić je naglasio da država mora da posveti više pažnje stočarstvu i obećao da će u što skorije vreme biti isplaćena sva dugovanja države prema stočarima. Opština Trstenik već primenjuje ovu strategiju o poboljšanju uslova za stočarstvo. Možemo samo da vidimo, da poučemo najbolje primjerke onoga što mi trenutno imamo ovde na teritoriji Raškog okruga, a ja se nadam iskreno da ćemo u narednom periodu malo više pažnje posvetiti i mi ovde u Raškom okrugu na teritoriji i mi u našoj opštini Trstenik. Opština Trstenik je već krenula u tom smeru, da tako kažem, pa eno prvobitni planovi za pomoć stočarima su premašeni znatno. Jeste, u početku smo mislili oko 150 rasnih ovaca da podelimo našim poljoprivrednicima, podelili smo 380 i ja se nadam da ćemo sledeće godine već kroz budžet projektovati mnogo veće sredstva i da krenemo ozbiljno sa razvojem stočarstva na teritoriju naše opštine. Na sajmu je svoju ponudu predstavila i turistička organizacija. Mi smo hteli da predstavimo seoski turizam i plasman te organske hrane na trpezu domaćina koji se bave tim seoskim turizmom. Tako da smo našli neki svoj interes da dođemo na ovaj poljoprivredni sajam koji ima i međunarodni karakter, obzirom da su tu i strani izlagači, tako da ja mislim da je ovo pun pogodak. Na ovogodišnjem sajmu predstavljeni i ručni radovi iz našeg grada. Sve je unikatno, kao što vidite, i razne tehnike su u pitanju. Znači, oslikano staklo sa kanapom, ogledala, šolje, čaše, flaše i tako. Na sajmu je bilo izloženo i 80 goveda i više od 150 ovaca i koza najboljeg rasnog sastava. Danas je u muzičkoj školi Kornelije Stanković održan sastanak aktiva direktora osnovnih i srednjih škola i ustanova koje se bave obrazovanjem. Sastanku su prisustvovali i zamenik predsjednika opštine Radomir Milunović i Saša Rašković, član opštinskog veća zadužen za obrazovanje. Sednica aktiva direktora počela je razmatranjem izvršenja budžeta za 2013. godinu. Sve one zaostale obaveze, sva ona potraživanja od strane svih naših škola prema budžetu su izmirena. Ostale su još neke sitne stvari, to su prema javnom zdravlju da ćemo napraviti, upravo je taj zaključak je bio potraživanja javnog zdravlja prema našim školama, napravit ćemo jedno poravnanje i izmiriti te obaveze, to je vrlo sitno, ali ono što je najbitnije u svemu tome, da u finansijskom planu za sljedeću godinu imamo jasne pravila igre, da je država uvela RINO i ograničilo je plaćanje, da stvarno nikakvi problemi u tom smislu nemamo. Zaostale obaveze koje i sami ste bili prisutni su vrlo male, ćemo izmiriti u narednom periodu i apsolutno to ne ugrožava ni jednu školu, da jubilarne nagrade, pošto je to na skupštini pomenuto kao problem, po znakom navoda, nikakav problem tu nije u pitanju, se apsolutno redovno izmiruje, takmičenje učenika bit će prioritet, jer nama je cilj da naši učenici učestvuju na što više takmičenja, postignu što bolje rezultate, to je ujedno promocija naše opštine. Na sastanku smo čuli da su obezbeđena sredstva za sanaciju krova na Čajkinoj školi. Tačno, to je jedna od četvrtih velikih investicija, to je baš jutros na sastanku ja i predsednik smo dogovorili da 3 miliona dinara izdvojimo i da jednostavno ne dovodimo u pitanje bezbednost učenika. Dali smo nalog direktoru škole da raspiše javni poziv i tako da ćemo to odraditi bez ikakvih problema. U nastavku sednice razgovarano je o finansijskim planovima za 2014. godinu koje škole treba da podnesu do sredine oktobra. Zaključci su ti da u dogovoru sa lokalnom samoupravom organizujemo i dalje takmičenja koje ministarstvo zahteva. Biće obezbeđena novčana sredstva da učenici odu na takmičenje, jer time se u stvari predstavlja naša lokalna zajednica šire u Republici. Zatim utvrđeno je da su sve škole uglavnom kadrovski dobro zastupljene, da malo ima nestručno zastupljenih časova u našim školama, znači nastava je teče stručno zastupljena i tekuća pitanja u kojima se rešavali ono što treba da se uradi, da se planira kulturna javna delatnost u saradnji sa Narodnim univerzitetom, opštinom i bibliotekom. Na sednici je usvojen i plan rada aktiva direktora za tekuću školsku godinu.
Prelazimo na vesti iz zemlje. Misija Međunarodnog monetarnog fonda boravit će u Beogradu od 1. do 7. oktobra, što je deo priprema budžeta za 2014. i dugoročne fiskalne strategije do 2016. kaže ministar Lazar Krstić. Mogućnost pregovora o novom aranžmanu s MMF-om bit će razmatrana posle usvajanja budžeta za 2014. godinu, napominje ministar financija. U ovoj etapi evrointegracija Srbija očekuje određene uslove od Nemačke, rekao premijer Ivica Dačić i poručio da će oni biti prihvatljivi u onoj meri u kojoj ne utiču na suštinu naše državnosti i na naše interese. Predsjednik Beogradskog odbora SNS-a Nebojša Stefanović najavljuje da će naprednjaci predložiti formiranje oročenog gradskog veća kako bi glavni grad nesmetano funkcionisao. Potrebno je formirati novo gradsko veće i da bi se prekontrolisale financije, napominje Stefanović. Vraćamo se lokalnim temama. Upravni odbor Fonda za mlade talente na području opštine Trstenik raspisao je konkurs za dodelu stipendija za školsku 2013-2014. godinu. Pravo na stipendiju mogu ostvariti učenici i studenti koji tokom školovanja ostvaruju nadprosečne rezultate i ispunjavanju kriterijume iz pravilnika fonda. Prijave za dodelu stipendije po ovom konkursu podnose se odseku za skupštinske i opšte poslove i društvene delatnosti opštinske uprave opštine Trstenik od 1. do 15. oktobra 2013. godine. Zajedničkim učešćem opštinske direkcije za planiranje i izgradnju i mesne zajednice Trstenik na delu ulice Kneginje Milice, pored ideje, u toku je izgradnja kolektora kišne kanalizacije. Dugogodišnji problem zadržavanja atmosferskih voda na kolovozu u ulici Kneginje Milice na delu pored ideje uskoro će biti prošlost zahvaljujući kišnom kolektoru čiju izgradnju zajednički finansiraju opština preko svoje direkcije za planiranje i izgradnju i mesna zajednica Trstenik. Dobra saradnja između mesne zajednice Trstenik i direkcije za planiranje i izgradnju. Rešili smo dugogodišnji problem zadržavanja kišne vode na glavnoj magistrali ulaska u grad, tako da ova je mesna zajednica obezbedila kompletan materijal. Mi smo sa našom mehanizacijom i radnom snagom građevinske radove lepo završili i evo još malo treba da se privede sve kraju. Zahvaljujući povoljnim vremenskim uslovima, radovi na izgradnji kišnog kolektora dužine 170 metara i prečnikom cevi 200 mm ovih dana dobro napreduju. Za mesnu zajednicu Trstenik ovo je još jedna planirana investicija koja se realizuje zajedno sa opštinskom direkcijom. Ovo je još jedan uspešan primer dobre saradnje između mesne zajednice Trstenik i direkcije za planiranje i izgradnju Trstenik. Ovom prilikom rešavamo problem dugogodišnji oko kišne kanalizacije koji je nastao na samom ulazu u Trstenik. Sada smo rešili da taj problem konačno otklonimo i da više ne bude problema što se tiče nagomilane vode na samom ulazu u grad. Novo izgrađena kišna kanalizacija će biti priključena na magistralni kišni kolektor i u budući će sprečavati formiranje bara u ulici Kneginje Milice koje su se javljale uvek tokom kišnog perioda. Petoletkini radnici ostvarili zapažene rezultate na proteklim radničkim sportskim igrama, a takmičili su se u više disciplina. Petoletkini radnici su kao i proteklih godina učestvovali na radničkim sportskim igrama i ostvarili očekivanja. Šeste po redu već tradicionalne, što se kaže, sportske igre metalaca na nivou regiona centralne Srbije u organizaciji naravno samostalnog sindikata održane su ove godine od 13. do 15. septembra u Kragujevcu sa doduše nešto manjim brojem učesnika nego prethodnih godina. Verovatno jedno opšte stanje u metalskom kompleksu se odrazilo i na broj učesnika i na broj takmičara i kroz jednu takvu sportsku manifestaciju, ali mi kao predstavnici Petoletke smo se pojavili tamo sa 30-ak učesnika i naravno kao i uvek ostvarili zapažene rezultate. Nije bilo discipline, a da nismo osvojili neko od mesta i što se kaže za to nagrađeni peharom. Od disciplina koje su tamo bile,
su već tradicionalno nadvlačenje konopca, mali futbol, basket, stoni tenis, streljaštvo, pikado za žene i tako dalje. Zadovoljni smo svim onim što smo postigli i što je najvažnije, sve to proteklo u jednoj sportskoj, fair, korektnoj atmosferi sa jednim finim druženjem između učesnika. Sa dosta uspeha radnici prve petoletke učestvovali su i na ranijim sportskim igrama. Očekivanja su da će se tradicija dobrih uspeha i učestvovanja na ovim igrama nastaviti. A sutra možemo očekivati sunčano i još toplije vreme. Sledi prognoza i koleginica Vesna Rakovac. Današnji dan protekao je sunčano i veoma toplo. Temperatura u najtoplijem delu dana iznosila je 27 stepeni. Sutra takođe sunčano i još toplije. Temperature u jutarnjim časovima kretaće se od 8 do 15 stepeni, a maksimalne dnevne od 23 do 28 stepeni. Vetar će biti slab do umeren, jugozapadni. Krajem dana doći će do oblačenja, pa je u petak moguća i slaba kiša. Biće i osetno hladnije, zato iskoristite pametno sutra topliji se septembarski dan. Evo i ostalih informacija. U elektrodistribuciji Trstenik je u toku akcija sklapanja sporazuma o reprogramu starog duga. Ova aktivnost je počela 15. avgusta i iz pogona u Trsteniku apeluju na potrošače koji nisu iskoristili ovu pogodnost, a imaju stari dug, da što pre potpišu ovaj sporazum. U toku je mogućnost kupovine dizel goriva, gasnog ulja 0,1 i evrodizela na maloprodajnim objektima ovlašćenog distributera NIS AD Novi Sad, uz naknadno regresiranje dela cene za pravna lica, preduzetnike i nosioce komercijalnog poljoprivrednog gazdinstva. U našoj opštini regresirano gorivo se može kupiti na benzinskim stanicama u Stopanji, Trsteniku i Čairima. Da pogledamo još jednom vesti dana. Istorijski fudbalski meč u Trsteniku obeležila mnogobrojna publika i dostojanstven otpor Trsteničana. Opština Trstenik će pružiti značajnu pomoć privrednicima. Trsteničani se uspešno predstavili na sajmu poljoprivrede u Kruševcu. Aktiv direktora usvojio plan rada za tekuću školsku godinu. Veliki radovi na izgradnji kišne kanalizacije u gradu. Petoletkini radnici zabeležili veliki uspeh na takmičenju u Kragujevcu. Vreme sutra sunčano i toplije. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik. Hvala na pažnji i prijatno večer.